Three. One more. Come on, come on. Squeeze. Sada. 5, 4, 3, 2, 1. Do 5 sada. Ajde. 1. Ajde. 2. Ajde. 3. Nemoj da zgubiš fokus. Kontrol. 4. Ajmo još 1. Up. Up. Dobar je. Ajde. Lagano 5 ide. Come on. 1. Ajde. Fokus pero. Come on. 3. I možeš 2. 4, uzmi vrijeme. 3, 2, 1, again. One more. Up! To je to. Idemo, još dva. Ajde. Push. Okay, zadnja. Još. Koliko ide sada? Samo ponavlja. Free weight. 1, 2, minimum 6. 3, 4, 5, 6. 5 more, come on. 1, 2, 3. 4, and one more. Okay.
game over. Još